Manje od 20 dana ostalo je do odluke Evropskog savjeta hoće li Evropska unija otpočeti pregovore sa Bosnom i Hercegovinom o članstvu. Samo jedinstvena Bosna i Hercegovina može ići u Evropsku uniju, poručila je danas njemačka ministarka spoljnih poslova Annalena Baerbock, koja boravi u Bosni i Hercegovini. Usvajanje zakona o borbi protiv pranja novca i finansiranja terorizma pritome je predstavljao jako važan dio ove slagalice, kao i drugi zakoni koji su usvojeni. Ono što je važno, naročito i za nas, je zakon o sukobu interesa, i to ne zato što je ovaj zakon važan za Njemačku, nego zato što iz naše perspektive je ovaj zakon važan za ljude ovdje, secesionističke fantazije koje na ovom putu žele stavljati kamenje na ovom putu, na putu evropskih integracija. Te fantazije ćemo jasno imenovati. Zakon o sprečavanju sukoba interesa je u fazi usaglašavanja i uveren sam da će se sve primjedbe koje je Srpska dostavila uvažiti na tragu ustavnih rješenja, kaže Staša Košarac. Ja bih rekao prije svega da je Republika Srpska potpuno odgovorno vodi politiku kad je u pitanju evropske integracije i da smo mi u samom startu potreba prihvatanja 14 ključnih prioriteta veoma jasno iz SNSD-a zajedno sa koalicijnim partnerima iskazala stav da svih 14 ključnih prioriteta treba u paketu da rješavamo, uključujući zakon o Ustavnom sudu i prestanku važenja mandata stranim sudijama. Pozivali smo partnere iz Federacije Bosne i Hercegovine, to uradimo u paketu, cijeneći da treba da na vrijeme odreagujemo na one izazove koje nam nudi Evropsko vijeće. Izgubili smo dosta vremena. Zato što postoji jedan dio političke strukture iz Federacije Bosne i Hercegovine koja očigledno nije samostalna i koja očigledno svoje političko kretanje bazira na stavovima određenih ambasadora. Ministar inostranih poslova u Savjetu ministara Elmedin Konaković naglasio je važnost dijaloga i kompromisa te se nada pristupnim pregovorima sa Evropskom unijom. Ovog puta sistem pokazuje spremnost da se obračuna i sa najvećim nosiocima, zvaničnim nosiocima funkcija u našoj zemlji i na taj način pokaže našu opredjeljenost da se korupcija kao jedan od najvećih problema u Bosni i Hercegovini počinje rješavati na adekvatan način. Prije više od 3 decenije lideri Evrope značajno su doprinijeli dezintegraciji ovog prostora uz mnogo patnije žrtava. Očekujemo današnjih evropskih lidera da podrže naše opredjeljenje za integraciju sa drugim zemljama Evrope, poručuje predsjednik Srpske Milorad Dodik. Bosna i Hercegovina je ogromnom zaslugom Republike Srpske uložila nikad više napora u to da ubrzano napreduje na evropskom putu. Ukoliko Evropska unija demonstrira viziju, nagradit će te napore i ubrzati cijeli proces integracije Zapadnog Balkana. Ukoliko se opredjeli za dalje blokade, ona više nema viziju, nego instrument u geopolitičkim igrama koje već sada najskuplje plaća. Šef kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu Bosne i Hercegovine Sanja Vulić pozvala je ministra spoljnih poslova Njemačke Annalenu Baerbock da, ukoliko su njene namjere prema Bosni i Hercegovini prijateljske, da iskoristi svoj uticaj i zaustavi bilo kakva nametanja od Kristijana Šmita, jer to predstavlja urušavanje svih dogovora u Bosni i Hercegovini koje je veoma teško postići.